predviđa saradnju u nekoliko oblasti, i to važnih oblasti. Mi stalno govorimo o tome da nam treba ekonomski rast i zato vežemo, naravno, nova radna mjesta. Ipak, ne smijemo zaboraviti da svaki razvoj, dakle, mora biti pažljivo isplaniran kako bi bio održiv. Naime, svjedoci smo da veoma puno nastaje, znači, privrednih subjekata, poslovnih poduhvata, ali da tako jednako tako brzo i nestaju. Znači, nije dovoljno, znači, zaposli čovjeka, treba da i opstane taj njegov posao. S druge strane, nije dovoljno ni da otvorimo ni novo preduzeće i da bude, znači, održivo radno mjesto, odnosno održiv taj biznis. Moramo, znači, osigurati i socijalno osjetljivu i pravednu državu, a tu je i stalna u zadnje vrijeme prisutna briga za okoliš, znači za klimu i za korištenje resursa. Bitno je, dakle, da građanima ne osiguramo samo posao, nego da im osiguramo stalan takav posao, opstanak tog posla i da, znači, ne zagadimo svijet u kome će živjeti naše buduće generacije. Mislim da će nam iskustvo i podrška UNDP-a biti dragocjena u ispunjavanju svih tih ciljeva, dakle, održivog razvoja koji smo ispred sebe zacrtali. Samo u protekle 4 godine na području Federacije Bosne i Hercegovine realizirani su projekti u vrijednosti od preko 100 miliona konvertibilnih maraka. Zahvaljujući ovim sredstvima pomognuto je preko 350 preduzeća, preko 1000 korisnika i također osigurano je stambeno zbrinjavanje i egzistencija za populaciju koja je bila pogođena poplavama iz 2014. godine. Zajedno smo radili zaista u različitim oblastima, od uprave, ekonomskog razvoja, energetske efikasnosti, razvoja zajednica, turizma, klimatskih promjena i ublažavanja njihovih. Nastavit ćemo raditi i u ovim sektorima i u budućnosti. Nadamo se također da će ova saradnja pomoći vladi Federacije Bosne i Hercegovine u ispunjavanju njenih obaveza iz reformske agende, ali još je važnije unaprijediti njenu spremnost u kontekstu evropskih integracija.